i ja koristim priliku da sve naše sugrađane koji imaju pravo glasa u Srbiji pozovem da glasaju o pravu ko ima pravo glasa, imaju pravo praktično svi oni koji imaju prijavljen boravak, imaju ličnu kartu u Srbiji, a državljani su Bosne i Hercegovine. Biće otvoreno biračko mjesto u zgradi naše osnovne škole Sveti Sava za one koji žele da glasaju u odsustvu, a svi drugi koji se nisu prijavili ili ne stignu da se prijave još ovo dana što je ostalo do 1. juna, imaju pravo naravno da glasaju u Srbiji gdje su to i do sad činili.